you Poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije na dnevnom redu ovog puta. Govorimo o e, političkoj situaciji u BiH, aktivnostima parlamentarne skupštine BiH i e, vlasti na nivou zajedničkih institucija. Naš sagovornik je Milorad Gojić, poslanik u e, parlamentarne skupštine i predstavničkom domu parlamenta BiH. Dobrodošli. Hvala na pozivu i pozdrav gledalcima. Evo, sigurno među najpozvanijima da kažete šta se trenutno dešava u, u, u parlamentu BiH. mnogi procesi su sada vezani za evropske integracije. koje su trenutne aktivnosti? Bilo je dosta priča o zakonima, 14 prioriteta. šta trenutno je u fokusu rada parlamenta? Pa u suštini ono što jeste najvažniji stači jeste da se u prehodnom periodu prevashodno dakle radilo na uh, usaglašavanju prevashodno kroz radne grupe predstavnika političkih partija, odnosno partnera koji čine vlast na nivou BiH, to govorimo o SNSD-u, zajedno s našim kolicnim partnerima iz Republike Srpske i uh, partnerima iz uh, Trojke i HDZ-a. I upravo je suština i fokus bio i uh, rada i samog savjeta ministara, ali naravno i parlamenta kao zakondavca, jeste uh, usvajanje zakona iz 14 prioriteta. Smatramo da se napravio jedan značajan iskorak. U tom smislu smo vidjeli i predstavnike delegacije Evropske unije i da su dali i dakle, pozitivno mišljenje koje bi trebalo da dakle, da se uključi u smislu dobijanja statica pregovorača koji bi trebalo da bude 21. marta. Kada govorite šta je konkretno rađeno, znamo da smo usvojili zakon o ombudsmenu na nivou BiH, Zatim zakon o viskom sudskom i tužilačkom savetu u smislu integriteta noslaca pravosudnih funkcija. Zatim smo imali zakon o sprečavanju pranjenja novca i finansiranja terorističkih organizacija. Ono što je zadnje bilo jeste bio zakon o sukobu interesa u institucijama na nivou BiH. Ovo moram posebno da naglasim na nivou BiH jer mi imamo entitetske zakone koje, koji tretiraju tu materiju. Dakle, bilo je tu još zakona E, paralelno dakle sa tim. Bilo je zakona i različitih inicijativa. E, ono što jeste također bio jedan dio e, zakonočnih prioriteta jeste zakon o izmenama i dopunama zakona o državnoj službi u institucijama BiH. I mislim da evo, i stav Evropske, delegacije Evropske unije, Evropske komisije jeste bio da se u zadnjih godinu dana napravio značajan iskorak u odnosu na prehodnih deset godina, jer se apsolutno ništa nije moglo dogovoriti. Ono što jeste suština i što jeste naš, ajde da kažemo, osnovni zadatak jeste da pratimo isključivo i da se bavimo zakonima koji se tiču nadležnosti na nivou BiH. Nikako i ni na koji način da se usvaja u smislu pristupanja Europskoj uniji ili dobijanja u ovom konkretnom slučaju statusa pregorača o zakonima koji su koji izlaze iz okvira dakle ustavnih nadležnosti Bosne i Hercegovine, ali i ustavnih nadležnosti samim tim i entiteta Republike Srpske i Federacije BiH. Dakle bilo je tu pokušaja, moram da kažem da smo mi imali u nekoliko navrata pokušaja da se stavi na dnevni red zakoni, koji su navodno u 14 prioriteta, a koji bi oduzimali nadležnosti Republike Srpskoj. Mi na taj način ne možemo da razgovaramo, nećemo da razgovaramo. Ono što jeste suština evropskih integracija i dobijanja ovog statusa, ali i samog pridruživanja, dakle, Evropskoj uniji, jeste e, poštovanje u potpunosti sistema koordinacije koji je usklađen, e, koji je uspostavljen, a on u stvari podrazumljava usklađivanje zakonodavstva u BiH, dakle tu govorimo o zakonodavstvima entiteta i zakonodavstvu na nivou BiH sa direktivama Europske unije i dakle donošenje dakle, reformskih zakona, ovdje govorim konkretno na nivou BiH, koji se tiču nadležnosti institucija na nivou BiH, ali samim tim i reformski zakona koji se tiču e, i e, Republike Srpske, dakle zakonodavnog organa Republike Srpske, ali i Federacije što je na kraj krajeva njihov problem, njihov način na koji će oni svoje zakonodavstvo uređivati i kroz sam same direktive Evropske unije, već u za 10 godina se usklađuje naše zakonodavstvo u Republike Srpskoj sa direktivama Evropske unije u smislu, dakle, upravo ispunjavanja određenih standarda Lijka, i određenih uslova u skladu, dakle, isključivo u skladu sa ustavnim nadležnostima BiH. Jo, razgovarat ćemo pojedinačno o svakom od pojedinih zakona, ali evo, šta je Evropska integracije, evropski put, kako ga u posljednje vrijeme svi zovu, donese dobro, a šta je to loše za BiH prisvega za Republiku Srpsku? Ono I koja je jeste... uloga upravo parlamentaraca, predstavnika Republike Srpske da ono što je loše da ne dođe u dakle, ono, sistem? Dakle, ono što jeste i što je važno, da je rukovodstvo Republike Srpske eh, pokazalo u stvari najviše opredeljenja, i najviše naprave ulaganu u smislu donošenja zakondarstva kako bi dobili status pregovarača. Dakle, opet kažem, isključivo vodeći se ustavnim principima, nikako ono što je izvan dakle, ustavnih principa. I da mislim da je najveća zasluga rukovodstva Republike Srpske zbog toga što ćemo, bar se nadamo, i u skladu sa izjavama evropskih zvančnika, dobiti status pregovarača. Međutim, dobijanje statusa pregovarača bez konkretnog datuma apsolutno i u suštini tu je bilo ne, znači, da problemi, ne znači ništa. bez Ali na kraju krajeva sve to kada gledamo, sve su to koraci ka pridruživanju dakle Europskoj uniji, što znači da i kada dobijete, da, da bi postali članca Europske unije morate napraviti bar 10 koraka. Jedan od tih koraka je dobijenje statice pregovorača, jedan od tih koraka je određivanje konkretnog datuma, pa su onda dalje sljedeći koraci koji će sigurno biti na dnevnom redu. Dakle, naše opredljenje jeste da se ide u tom pravcu i smatramo da je to jako bitno jer na kraju krajeva, evo, ako pratimo politike Srbije i Srbija također ispunjava određene uslove i oni su već napravili više koraka ka Evropskoj uniji. Šta će se desiti u budućnosti? Uvijek se poslijeva to pitanje, jako teško je odgovoriti. Put dakle, prema destinaciji, koje je pitanje, kako će biti? Dakle, mi vidimo da već pojedine zemlje, članice Evropske unije, dakle, žele i u punom kapacitetu štite svoj ustani poredak, svoj poredak svojih država, na uštrb određenih standarda i zaaktijeva koji su, dakle, stavljeni, tim državama od strane drugih članica ili zemalja Europske unije. Dakle, pitanje je šta će biti sa Europskom unijom za deset godina, ali mi ne možemo da se bavimo tim pitanjem. Dakle, mi sada treba da težimo na taj način da idemo ka Europskoj uniji, a ona može i za deset godina da se raspadne. Dakle, apsolutno vidimo da e, imali smo i situaciju Brixa, dakle Velika Britanija je izašla iz Europske unije. Vidimo da u Italiji postoje određene struje koje e, smatraju da Italija treba da u potpunosti kontroliše svoj suverenitet i da ne treba da bude e, članca Europske unije. Ono što jeste e, bitno, dakle, i kada smo, e, kada smo krenuli, dakle, tim pravcem, Mi smo imali i, i pa sredstva i pa fondove koji su dakle od republičkih institucija u Republičkoj Srpskoj do lokalnih zajednica. Pa evo, ja mogu konkretno govoriti, pošto sam bio u, u sistemu e, ministarstva pravde, dakle u pravosuđa, da smo značajan dio pravosudnih institucija, dakle u pravosredstvima, Evropske unije kroz IPA fondove gdje smo gdje se apliciralo dakle za ta sredstva eh, obnovili ili rekonstruisali mnoge pravosudne institucije u pravu u cilju ispunjavanja tih standarda koje te eh, prostorije dakle trebaju kada kažem prostorije prostorije u kojima su smještene pravosudne institucije koje trebaju dakle da ispune kako bi eh, se u kompletu dakle stvorili uslovi da budemo u nekom budućem periodu članca EU. Dakle, ima to svojih pozitivnih efekata. Ono što uvijek treba naglašavati, da vidimo da sigurno i određeni predstavnici EU pokušavaju da se miješaju unutrašnje odnose i pokušavaju dakle, da utiču na određene zakondalne aktivnosti ili političke aktivnosti untar BiH, a, međutim mi iz Republike Srpske se izrečito uh, tome uh, protivimo i dakle ne dozvoljavamo da na bilo koji način, uh, bilo ko utiče na političke odnose. Dakle, političke odnose se kreiraju unutar političkih partija koje čine vlast ili čine opoziciju kako na nivou BiH, tako i u entitetima. E, nema pravo niko sa strane. <gled> Vidimo da ambasade, kao što je američka ambasada, ovaj pokušava na svaki način i o svakom eh, procesu koji se odvija u <gled> okviru zajedničkih institucija da daje neko svoje mišljenje da sankcioniše političke predstavnike iz Republike Srpske zato što ne slušaju njihovo mišljenje, na no što oni apsolutno nemaju pravo. Ja vam garantujem kada bi se, kao što se Marfi ponaša u Bosni i Hercegovini u odnosu na rukovodstvo Republike Srpske, prevashodno. Ovaj, kada se ponašao na taj način u bilo kojoj evropskoj zemlji, koja je, da samo govorimo o zemljama koje su članice Evropske unije, dakle, da bi on bio od strane te zemlje eh, pregla, eh, proglašen personom non grata. Dakle, da bi bio protiran iz te zemlje kao ambasador, da bi bila upućena diplomatska nota Sjedinja američkim državama. Međutim, mi imamo ovdje kompleksno uređenje eh, BiH, Dakle, gdje se on ponaša kao predstavnik ili porparol Bošnjačkih političkih partija u jednom trenutku, a onda, znate, u drugom trenutku se ponaša kao neko ko isključivo kontroliše predstavnike Bošnjačkih političkih partija e, i e, na taj način pokušava da utiče na određene društvene i političke procese. S imali su situaciju u kojoj, e, recimo, jedan dogovor iz Laktaša bio gdje su bili predstavnici e, trojke, SNZ-a, hdz -a, e, u okviru zakona o sudu BiH, gdje je postignut značajan dogovor i značajan napredak. Nakon toga ste imali saopštenje američke ambasade koja je osudila taj dogovor koji je bio i Posle toga, očigledno, predstavnici Trojke su očili u tu Američku ambasadu na konsultacije i odustali od svega onog što je dogovoreno. Dakle, mi sa tim partnerima od strane bošanjskih političara koji nemaju potpunu svoju autonomiju, teško možemo očekivati da ono što dogovorimo da ćemo sutra moći implementirati. Dakle, uvijek postoji bojazan bojazan od njihovog konačnog stava kada dođe određen zakonski prijedlog pred parlamentarno skupštini, način je njihovog dakle, glasanja u odnosu na taj prijedlog jer idu je po mišljenju o američkom Pa ja sam i u nekim diskusijama koje smo imali dole u parlamentarnoj skupštini, u predstavničkom domu, Uh, vidite da pojedini poslanici iz reda trojke kažu, znate, bili smo u toj ambasadi ili nekoj drugoj ambasadi, pa nama su rekli to. Ja sam ustao i rekao, čekaj, da li je vas birao narod ili su vas birali predstavnici ambasada? Dakle, mi uvijek kao politički predstavnici u bilo kom tijelu, dakle, da li je to parlament, pa na kraju krajeva i savjet ministara ili vlada Republike Srpske ili parlament ili Narodna skupština Republike Srpske, uvijek treba da osluškujemo mišljenje građana. Jer su građani nas birali i dali nam povjerenje da vršimo vlast. Da vidimo kakav je generalan stav u odnosu na određene oblasti kojima bi se, recimo, bavio predstavnički dom. Dakle, predstavnici trojke Naravno, tu je i HDZ, tu su i opozicijalne političke partije. Generalno, Bošnjačka, bošnjačke političke partije u kontinuitetu nemaju svoj izgrađen stav, već po taj stav idu u američko, najčešće dakle, u američku ambasadu, što definitivno ne može dakle, da ni na koji način doprinese e, u punom kapacitetu e, određenom napretku BiH, jer e, američka ambasada očigledno želi da ovdje kontroliše određene procese. Evo, imate situaciju, recimo sukobi u, u Izraelu i Palestini, oni e, tamo podžavaju Izrael i u mnogim e, zemljama, dakle u svijetu, oni su protiv muslimanskog e, svijeta i muslimanskog naroda, ali ovdje podžavaju muslimane. Međutim, muslimani ne razumiju e, suštinu toga da oni e, nikad neće dozvoliti da se ovdje u srcu Balkana stvori čisto muslimanska država, što je težnja muslimana, odnosno bošnjačkih političkih predstavnika, da li bili u poziciji ili u opoziciji. Dakle, kod njih je ta težnja uvijek prisutna i oni stalno idu u tom pravcu da se pravi jedna građanska, kako oni govore, BiH, odnosno unitarna BiH, kako to mi kažemo i čemu se mi na kraj krajeva i protivimo. Ali oni to nikad neće, Amerikanci to nikad neće dozvoliti. Amerikanci njima trebaju da ovdje imaju pogodno tlo kada budu svoje geopolitičke procese željeli da provode, onda će ih provoditi u, u Bosni i Hercegovini. Ja uvijek kažem, ja sam tu njima i rekao, e, postoji ona e, biblijska stara ko se mača lati od mača i strada. Dakle, oni su se latili tog američkog mača i misle da su amerikanci njima prijatelji zato što donose ovakve odluke. Oni njima u suštini i jesu prijatelji, ali do određene granice samo do određene granice. Dakle, u smislu sankcionište Milorada Dodika, sankcionište Žeku Cijanović, sankcionište predsjednika Narodne skupštine, sankcionište ministra Pravde, sankcionište ministra zavlja. bez ikakvih argumenta, a? bez ikakvog obrazloženja. Znate, onda su oni njima prijatelji. Oni su njima prijatelji kada kažu nema veze, prenestevi neku, neku od nadležnosti i oni to apsolutno podržavaju. Ali kada bi se stvorila ta, kako bi oni rekli, što nikad neće da bude, bar dok smo mi iz SNSD-a na vlasti, jer je to naš, naša osnovna politika kada su u pitanju zajedničke institucije, kada bi se stvorila ta e, unitarna BiH, amerikanci bi gledali na svaki način da ovdje proizvedu određenu vrstu e, sukoba i e, određenu, dakle, e, određenu vrstu nepoverenja međunarodima. E, bliska istorija, ali i dalja, nas najbolje o tome uči. 90. godine kada je počeo rat e, u BiH, on nije bio produkt e, volje ljudi ili političkih predstavnika koji su živjeli ovdje, on je bio produkt e, stranaca. Samo da se prisjetimo e, jednog mirovnog plana, kada je Alijezad Begović potpisao taj, mislim da je bio Kutljerov plan, kada je Alijezad Begović potpisao taj mirovni plan i predstavnici Srba i Hrvata, onog trenutka kada se vratio u Sarajevo, seo je sa <kluh> američkim osadorom Zimmermanom, koji mi je dao očigledno određene smjernice i odustalo se od tog plana. Šta je poruka? Njima je trebao sukob ovde i oni su proizveli taj sukob. Oni su proizveli te tenzije i to je bio projekat koji je, koji je uh, građen godinama prije 1992. godine kada su počeli sukobi. Dakle, trebalo se razbiti, razbiti bivša Jugoslavija suština žarišta i najpogodnije tlo za za žarište je bila Bosna i Hercegovina. Dovoljno vam je da uzmete pop ništa iz 1991. pa da vidite koliko je izmišljena struktura stavništa dakle što se tiče i nacionalnog vjerskog, naravno i muslimana, tada muslimana i Hrvata i e, Srba. Uh, za razliku od Hrvatske koja je riješila već svoje pitanje uh, u značajnoj mjeri 1941. do 1945. godine, samo ga je završila 1991. Uh, godine i to je bilo također Slovenija koja nije bila toliko multijadnička i nacionalno dakle izmješana, uh, tako da je odlično žarište bila Bosna i Hercegovina. Na kraju krajeva vidimo da i uh, mirovni plan, Dejtonski mirovni sporazum, odnosno mirovni sporazum, dakle, Dayton, on je u stvari ostavio uh, ovde uh, takvu strukturu, dakle izmišljenu strukturu stavništva i njima je glavni fokus na, na BIH. Međutim, muslimani to apsolutno ne žele da razumiju ili, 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 ili možda razumiju, zato kažem, ali ne žele da razumiju jer oni uh, isključujo žele i teže da idu prema onim svojim osnovnim principima, a to je unutar na BIH. Dakle, oni su po šiptarskom modelu, ja to volim da kažem, spremni, da bi dobili untarnu BiH ili državu, kako oni to kažu, ovaj da bi dobili, oni su spremni da se odreknu uh, svih svojih resursa koji imaju. A to su šiptari uradili, isti model je šiptarski bio, dajte da mi dobijemo Kosovo, i to mislim to i dan danas rade, jer Kosovo nije država, To i dan srade. Dajte da dobijemo mi e, državu Kosovo, ali evo vama trepča, evo vama sva prirodna bogatstva koja imaju. U tom smislu i ovaj zakon o imovini o kojem se dakle, lome e, najveća koplja, koji je suština e, opstanka Dejtonske Bosne i Hercegovine, jeste da oni e, crpe u stvari resursa. Vi ste vidjeli situaciju u kojoj jedna britanska kompanija u Arešu, dakle dobila određenu određenu vrstu eh, određeno koncesiju. zemljište, šumsko zemljište, dakle dobila koncesiju, tu eh, postoje informacije da postoji i eh, da postoji zlato. Eh, tada je nije potrebno žajna molna. Znate, tada ćemo mi riješiti sa predstavnicima Federacije. Čak u odluci vlade Federacije koju je potpisao eh, predstavnik vlade Federacije Nermin Nikšić, stoji da se eh, uz konsultaciju sa Kristijanom Šmitom Naravno, ja ga nikad neću nazvati visokim predstavnikom, oni su to drugačije naveli u toj odluci, dakle, rekli su visoki predstavnik, za nas on nije visoki predstavnik. Dakle, u konsultaciji sa njim vlada je donijela odluku o dodjeli e, tog e, zemljišta. Dakle, znate, sad nam treba, nije sad bitno da li to, kako on to zovu državne dajte mi da, mi da mi to uzmemo i da pokupimo. Dakle, e, Prešao sam sad na temu imovine, ali tema imovine je suštinsko pitanje. Od koje je većina ovih problema počelo? Uh, sve... Sa imovinom i sa... Sve, da, jeste. Svi neki predkoraci koji je Kristijan Šmit pokušavao da uradi ima veze sa imovinom. Proces koji se vodi protiv predsjednika Republike Milora Dodika i protiv direktora službenog glasnika ima veze sa imovinom. Jer zakon o neprimjenjivanju odluka Ustavnog suda koji je razgradio Dejtonski milijonski sporazum, koji je umjesto tumača u saglašnosti zakona sa ustavom ili nekog podzakonskog akta sa zakonom stavio su ulogu ustavotvorca, kao i ranijih visokih predstavnika i sada Kristijana Šmita koji se stavi u ulogu zakondavca i ustavotvorca u federaciji, mora da se prisjetimo da, da je po završetku izbora intervenisao dakle, u ustavu federacije, znači samim tim se stavio u poziciju ustavotvorca, reakcija, logična reakcija je bila rukovodstva Republike Srpske jeste da se donese zakon o neprimjenjivanju odluka i Ustavnog suda i Kristijana Šmita ili Ohajera. On je odmah reagovao sa izmjenama krivičnog zakona i bukvalno nadstao krivično dijelo predsjedniku Republike Milorad Dodiku. Zbog čega? Zato što je naša reakcija bila zakonska, ustavna reakcija, Ono što je Milorad Dodik radio, to je njegova ustavna obaveza da potpiše ukaz o proglašenju zakona. To nije njegovo pravo, to je njegova obaveza koja ga vezuje ustavom. Suština svega toga jeste po kada dođe vjerovatno trenutak, kako oni to govore, ako on pokuša da nametne zakon o takozvanoj državnoj imovini, da ovi zakoni koji su u Republike Srpskoj budu neprimjenljivi, jer svako onaj ko opet u tom trenutku reaguje preko zakonodavnog organa i zakonodavni organ reaguje na taj zakon da se on neće primijivati u Republike Srpskoj, može biti krivično odgovoran. U tom smislu je on bukvalno želio da kroz tu vrstu krivične odgovornosti, jer taj zakon je atipičan odnos na krivično, taj član zakona je atipičan odnos na kompletno krivično zakonodavstvo i suprotan opštim normama na kojima se reguliše krivično zakonodavstvo u BiH, ili na nivou BiH, ali i u Republike Srpskoj i Federaciji, bez ikakvih problema jednom odlukom nametnuo. E, prekršio je on tu još određenih propisa kada je nametao, recimo, taj krivični za, tu te izmjene, izmjene krivičnog zakona. E, prekršio je, recimo, jedinstveno pravilo izrad pravnih propisa. <clears throat> Mislim, sve je prekršeno, ali, ali, sad kad uđemo po dubini, koji Eno. kažu da Dugopis. se zakoni objavljuju u službenom glasniku, i da objavom u službenom glasniku i da postoji vrijeme stupanja na snagu, to je 8 dana od dana objavljivanja, da se tad zakon počne primjenjivati. Znate, on kaže ovaj zakon stupa na snagu danom objavljivanja na, na internet stranici OHR-a. To je suprotno ustavnom uređenju, suprotno zakonskim procedurama i suprotno ovim aktima kao što se jedinstvena prava za izradu pravnih propisa koja uređuju pitanje e, i samog e, načina izrade određenih zakonskih propisa, ali i ono što je suština njihovog stupanja na snagu. Dakle, tako da u tom smislu I ova optužica koja je sada, dakle, i proces koji se vodi protiv predsjednika Dodika i direktora službenog glasnika, mislim da nema apsolutno uporište u zakonu, ali obzirom na pravosuđe na nivou BiH, mi apsolutno ne možemo imati nikakvo povrijenje u konačan ishod. Ako bi se rukovodili svim pravnim standardima i pravnim činjenicama i pravnim normama, dakle, ovaj proces ne bi trebao ni biti treba započet. Da, da se ali mi imamo, nažalost, situaciju u kojoj i nažalost imamo nešto ne možemo predvidjeti. Pa evo na zadnjem ročištu koje je bilo uh, u Sarajevu, dakle to je sada bilo prije 7 ili 10 dana. Uh, zamislite tu žlašto izvodi svjedoke. Svedoci su pripadnici uh, SIP koji su službenici SIP, da, da ovlaštena službena lica koji su uh, svjedočili na sljedeći način. Dakle uh, ispred njih je stavljen uh, uh, izvještaj o izvršenom uzimanju dokumentacije od strane njih u odnosu na službeni glasnik i u odnosu na Palacu predsjednika Republike. Dakle, on su izuzeli dokumenta koja su bila javno dostupna, a to je ukaz o proglašenju zakona i sam zakon, mislim, to je bilo dostupno već službom glasniku Republike Srpske. I taj pripadnik e, ovlašnog služba lice SIPE je svjedočio na sljedeći način. Da li je tužalac ga pita, da li je ovo vaš potpis na ovom dokumentu, je li to taj dokument? On kaže, jeste, to je taj dokument i moj potpis. Pa je onda oko, vezano za uzmanje izjave od predsjednika Dodika i predsjednik e, i direktora službenog glasnika, također se da je to ta izjava koju je on napisao i da je to taj, da je to njegov potpis. To vam od prilike izgleda ovako, kada trebate da ovjerite određeni akt, e, odnosno da ovjerite potpis, svoj potpis na određenom aktu, vi odete kod notara, i notar uzme vašu ličnu kartu, dakle vidi da je to vaš potpis, vi potvrdite da, da ste saglasni da je to vaš potpis i on udari peča da je to vaš potpis. Dakle, e, apsolutno, e, hajde da kažem, jedno crnilo, jedna, ogrom, jedna ogromna rupa kada je u pitanju to pravosuđe, već pokazuje, dakle, kroz sam ovaj pospak na glavnom predstavu, a da ne govorimo o ovim svim situacijama, dakle, koje su se dešavale od strane, e, sudije za prehodno slušanje koja je morala biti izuzeta, koja je potvrdila optužicu od strane e, sadašnje postupajuće sudije koja je recimo, evo sad ću vam e, jedan primjer navesti i to je bilo na kraju krajeva i obljavljeno čak u federalnim medijima, da je ova Sena Uzunović koja je bila tužilac u žlašta BiH zajedno sa još 14 e, tužilaca tražila da se podigne od glavnog tužioca, tada Gordana Tadić, u mail prepiske tražila da se podigne optužica protiv Milorada Dodika zbog rušenja ustavnog poredka. Da li ona može obavljati svoju sudijsku funkciju objektivno i nepristrasno? Sigurno da ne može. Neko ko je nije imao zadužen bilo kakav predmet, već ko je tražio od glavnog tužioca da se formira predmet. Zamislite, ona čak kao tužilac nema pravo na to. Tužilac postupa po prijavama koje joj dolaze u skladu sa CMS sistemom koji raspoređuje i dođe njoj taj a ne da traži. I ona zaista ne može biti ni objektivna ni nepristrasna. Međutim to e, sud BiH po prigovoru je odbio taj prigovor odbrane i to njih apsolutno ne interesuje. Oni očigledno imaju cilj i nam je vrlo jasno da sve te procese dakle e, američka ambasada e, kontroliše i provodi i dogovara. I da se ne utravljaše Milorad Dodi kao politička ličnost. Suština je dakle njegovo sklanjanje sa političke scene jer Ta odredba zakona, zato sam rekao, ona je bukvalno još samo je trebao o, ovaj Schmidt staviti sliku Milorada Dodika i kaže eh, e, za ovo lice se taj zakon odnosi jer kaže e, da izriče se mjera zabra na boljene političke dužnosti na ne samo u smislu predsjednika Republike, već i u smislu predsjednika političke partije. Napravit ćemo kraću pauzu pa se vraćamo ono što je usvojeno i što bi trebalo da bude usvojeno u parlamentu BiH. Nastavljamo sa emisijom na dnevnom redu. Naš gost je Milorad Kojić, poslanik u parlamentarnoj skupštini eh, BiH. Eh, Gospodine Kojić, evo, razgovarali smo o evropskom putu, dotakli smo se i sudskog procesa rada suda BiH, ali evo, vratit ćemo se ponovo na zakone, ono što je usvojeno eh, i što bi trebalo da bude usvojeno. Zakon o sukobu interesa, dosta je bilo polemike, dosta je bilo kritika opozicije iz Republike Srpske, ali i iz Federacije BiH. Čak i gospodin Radmanović imao svoju zamjer koji bio je uh, uzdržan u glasanju. Da li je prenos nadležnosti ili Prije krenut ću od ovog zadnjih. Dakle, <clears throat> potpuno netočna informacija koju su uh, opozicijalni političari puštali dakle, putem svojih saopštenja ili izjava putem me, uh, preko medija, da je gospodin Radmanović bio uzdržan. To nije tačno. Dakle, i to je vrlo provjerljivo. Dakle, sad ovog trenutka da uđemo na e, sajt parlamentarne skupštine ima e, kako je ko glasao. Dakle, rezultati glasanja su dostupni na sajtu. Iz tih rezultata se može vidjeti da je gospodin Radmanović bio za zakon o sprečavanju sukoba interesa u institucijama nivou BiH. Čak i njegova diskusija u potpunosti pogrešno prenešena, e, ali šta je ono što jeste suština, Suština je da apsolutno nije ni jednog trenutka došlo do prenosa bilo kakve nadležnosti. I to moramo javnosti se objasniti. E, jer suštinsko opredeljenje, ponovo se vraćam, predstavnika Savjeza nezavisnih socijaldemokrata zajedno sa svojim koalicijnim partnerima na nivou BiH, govorim iz Republike Srpske koalicijnih partneri, Demos i Ujedna Srpska, jeste da vodim računa o nadležnostima Republike Srpske. Ovaj zakon kada pročitate njegov naslov a ili ali i kompletan sadržaj tog zakona kaže zakon o sprečavanju sukoba interesa u institucijama na nivou BiH dakle on je vrlo rigorozan zakon i tretira isključivo nas koji smo dakle ili izabrani neposredno na izborima ili koji su imenovani na određene funkcija. pozicije u institucijama na nivou BiH nijednog trenutka ne tretira zvaničnika iz Republike Srpske, evo, da kažemo, poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske, jer njega tretira zakon o sukobu interesa u Republike Srpskoj, koji je na snazi već duže vremena i koji je ostao na snazi. Ja u toj diskusiji koju smo imali e, na samoj sjednici parlamenta, ja sam rekao gospodinu Babaljuć, nijem se da sam odgovorio, e, kada bi naš zakon koji važi u Republike Srpskoj ne bi više bio primjenjiv. Ovim zakonom bi se u prelaznim završnim odrebama između ostalog trebalo da stoji da prestaje da važi zakon u Republike Srpskoj ili u Federaciji BiH. Dakle, on ne prestaje. S druge strane, vidimo predstavnicke bošnjačke političke partije koje čine opoziciju, prevashodno SDA, koji smatraju da je trojka kapitulirala pred Miloradom Dodikom prihvatiti ovakav prijedlog da on da taj zakon tretira samo institucije na nivou BiH jer smatra da jer smatraju da zakon treba da tretira sve zvaničnike u BiH i da isključi apsolutno zakonske propise u Republici Srpskoj i Federaciji koji regulišu pitanje sukoba interesa. Onda su oni rekli u jednom trenutku da u jednom članu kada govori o terminima o, o terminima šta kaže koje su, kada govori tamo u dijelu koji se odnosi na funkcije, pa onda tretira između ostalog i opštinske organe vlasti i republičke organe u entitetima. Dakle, govorimo u dijelu koji se odnosi, koji su one obrazlagali, koji se odnosi dakle, na, na što oni misle je prenos nadležnosti, što nije tačno, jer šta se dešava? Ja kao poslanik u predstavničkom domu parlamentarne skupštine ako ne nabrajamo i institucije u Republike Srpskoj u federaciji, bi mogao, po istom onda principu, ako nisam u sukobu interesa, biti i ministar u vladi Republike Srpske. Je tako? Jasno. Ja. Znači ja, jer onda ne bi mene taj zakon o sprečavanju sukoba interesa mogao tereti jer bi rekao, znači, no, on je u, u Republike Srpske. Naravno da taj zakon tretira mene, a ne tretira narodnog poslanika u Republike Srpskoj, već mene da ja ne mogu obavljati bilo kakvu poziciju biti direktor komunalnog preduzeća, jer bi bio u sukobu interesa. I za mene je to potpuno ispravno. Za mene je to potpuno ispravno da imamo situaciju u kojoj si poslanik, I samo može biti poslanik. Ne bi bilo logično da poslanik u Narodnoj skupštini ne može da bude direktor nekog javnog preduzeća, a da poslanik u parlamentu dakle, BiH može to da bude. Dakle, dakle ja ne, nemam pravo da kao poslanik u parlamentu BiH budem direktor evo, Republičkog centra za izraženje rata, što, što bi... sam bio. Da. I za mene je to potpuno ispravno. I zato se moraju na, nabrojati ti organi vlasti, da bi taj zakon mogao mene, kao poslanika na nivou BiH, i sve moje kolege tretirati. I zato smatram da je rigorozan i smatram da treba da bude takav. S druge strane, oni kažu da je ukinuta konstitutivnost u komisiji. Što je tačno. Komisija broji sedam članova, dva iz reda srpskog naroda, dva iz reda bošnjačkog naroda, dva iz reda hrvatskog naroda i jedan iz reda osnovnog. Pa onda oni dalje kažu da ne postoji entitetska zaštita u smislu donošenja odluka komisije. I ja sad postavim samo jedno logično pitanje. I tu uvijek obrazlažemo. Dakle, ono što jeste i što je važno, da mi u parlamentu imamo mogućnost entitetske i nacionalne zaštite. Dakle, to je zašta vitalnog nacionalnog interesa. Gdje uvijek možete postaviti to pitanje? a komisija... mi možemo uvijek napraviti blokadu u smislu zaštite, da kažemo neko zakonsko rješenje, koja je došla na dnevni red, mi iz Republike Srpske se ne slažemo i nas deset je protiv tog zakonskog rješenja, kako je to definisano poslovnikom i ustavom na kraju krajeva, to zakonsko rješenje ne može biti usvojeno. Dakle, na taj način spriječavamo prenos nadležnosti. Takav isti princip je i u Savjetu ministara. Ali ja sad postavljam pitanje njima na osnovu tog tumačenja. Zašto bi, ako je Milorad Kojić u sukobu interesa, Mene trebao da štiti Srbin. Zašto je to zašta vitalnog nacionalnog Vitalan interesa? Zbog čega je zašta vitalnog nacionalnog interesa, zašto je Milorad Kojić kao Srbin obavlja poziciju direktora u Republike Srpskoj i poslanika u predstavničkom domu? Ja smatram da mene ne treba da štiti niko, bez obzira na predznak. Da li je Srbin, Bošnjak, Hrvat? Samo da čita zakon. Tako i sa one strane. Dakle, ako je Bošnjak, zbog čega bi neki Bošnjak štitio bošnjačkog parlamentarca ili ministra u sajtu ministara ako je u sukobu interesa, jer taj sukob interesa ne tretira samo nas, već tretira i naše porodice. Jer on kaže da moj otac, majka, sin, čjerka, kako nabraja bračni drug, vam bračni drug, ne mogu recimo koristi od države nikakvu vrstu posticaja ako imaju dakle, određenu firmu ili preduzeće. Da je to sukob interesa, što je za mene 100% ispravno. Potpuno ispravno. A zbog čega bi neki Srbin štitio mog oca, majku, suprugu, vambračnog druga, čerku, sina, nebitno je, zašto bi štitio? Zbog čega je to zašta vitalnog nacionalnog interesa? To je samo njihov pokušaj opozicije da spinuje i da kaže kako je nešto prenešena nadležnost. To nije tačno. Ja kažem, moramo da to obrazložimo. Šta je u stvari zašta vitalnog nacionalnog interesa i na šta se odnosi, to sam rekao kroz naše zakonodavne aktivnosti, a da sukob interesa ni na koji način nije zašta vitalnog nacionalnog interesa, već je to lična stvar svakog od nas koji smo u tim zajedničkim institucijama. Kad a u krajnjoj liniji i taj koji je predmet rada komisije, njegov slučaj, da li ste to vidjeli, da li neko drugi može da pokrene pitanje ispravnosti odluke i da to uputi dakle, na sud. Dakle, sam zakon je definisan. Prvo za, za, za odluke, za odluke najvišeg nivoa je potrebna dvotrećinska većina da se donese odluka. Ali opet ne govorimo o vitalnog interesa, jer op, to aps, sukob interesa apsolutno nema veze sa zaštitom vitalnog interesa. Ima samo veze sa nečem zloupotrebom svoje pozicije i položaje. Dakle, moramo spriječiti mogućnost zloupotrebe i upravo kroz profesionalizaciju same komisije, jer tamo je propisano da mora imati najmanje 10 godina radnog iskustva i da ne smije biti član političke partije. Nije smio da bude 5 godina unazad član te komisije. Da ta komisija apsolutno bude profesionalna, kao što i u Republike Srpskoj, za zvančnike iz Republike Srpske, također profesionalna i da se bavi isključivo sukobom interesa jer smatramo da je pitanje sukoba interesa pitanje zloupotrebe položaja svakog pojedinačnog izabranog predstavnika. I da tu treba da bude apsolutno spriječno i da mene ne treba da štiti Srbin, ako sam u sukobu interesa, niti nekog bošnjaka bošnjak, niti nekog hrvata hrvati da na taj način pravi blokadu. Dakle, svi treba da budemo odgovorni za bilo kako za, za bilo kakvu zloupotrebu koju potencijalno neko čini. Dakle, zakon je dosta rigorozan e, i smatramo da treba da bude takav i smatramo i kao što smo rekli, ni na koji način nije e, uzurkirana, prenesena nadležnost, niti je ukinuta konstitutivnost, niti je ukinuta dakle, entitetska blokada, jer za sukob interesa ne postoji vitalni nacionalni interes. Ima još dva zakona o kojima ćemo razgovarati. Naravno, bitno je da se mijenjaju ti zakoni o sukobu interesa, jer dosta je u proteklom periodu bilo različitih tumačenja šta jeste sukobu interesa, šta nije. Jedan od uh, ključnih zakona o kojima se raspravlja uh, jeste zakon o sudu BiH. Znamo već iz medija, dosta se o tome pričalo. Uh, bilo je dijelimično dogovoreno, ostalo je samo da se dogovori gdje će biti drugostepeni organ, apelacijno vijeće Republike Srpska e, traži da to bude u Banja Luci. E, ovdje se postavlja pitanje nekoga ko gleda sa strane e, zašto je bošnjačkoj strani problem da to bude u Banja Luci kada već znamo da je sud BiH u onoj zgradi koja za Srbe baš i nije tako nemaju baš tako fine Naš iskustva. dosta, su, dosta ste, dosta su, da, sjećan. dosta ste oko toga i kao, di, od kao, direktor strana. centra ranije dosta ste o tome pričali. E, dakle, ovako, dogovor je bio iz Laktaša i bilo je sve usaglašeno i što se tiče nadležnosti i toga da sjedište bude u Benlovuci. Onda su bošnjački političari odšli tamo u neke ambasade, američku ambasadu, ono i isti. rekli više to nije tako mišljenje, ali mi smo saglasni da to bude u Republike Srpskoj u Isučnom Sarajevo. Utkud vama pravo da vi određujete u Republike Srpskoj gdje će biti sjedište apelacijnog odjeljenja? Ne kaže, ne mi ništa protiv da bude u Republike Srpskoj, ali mora biti u Išćom Sarajevo. Glavni administrativni centar i Banja Luka. I mi smatramo da fizički ta dva suda kako bi se obezbijedla, odnosno suda BiH i apelacijnog odjeljenja, kako bi se obezbijedla potpuna nezavisnost koja sada nema u tom sudu, mora podrazumijevati i e, značajno fizičko i geografsko rastojanje ta dva suda. Mi sada imamo poziciju, kada je u pitanju sud BiH, da je u rukama predsjednika suda sva moć, jer on je taj koji odlučuje ko su članovi prvostepenog vijeća i ko su članovi drugostepenog vijeća. Na taj način nije zagarantovan osnovni princip dvostepenosti i nemogućnosti uticaja na prvi, prvi stepen izgleda. Što se su u suštini ovdje, traži da se izmjeni sam, u samom evropskoj direktivi? Ja vam garantujem. pa to je osnovni pravni princip obezbiđenjavanje dvostepenosti i nezavisnosti svakog od tih, da li prvi ili drugi stepen, i nemogućnosti, dakle, uticaja i kontrole jednog čovjeka. Mi ovdje imamo jednog čovjeka koji može apsolutno ili koji je kontrolisao ili danas koje je ovaj tog suda, a vidjeli smo na kraju krajeva, evo najbolji dokaz je kako je, kako je prošao predsjednik suda i kako je zlupotrebljavao upravo taj svoj položaj. I osnovni upravo princip je obezbiđenje dvostepenosti, jer vam garantujem da sva lica koja su presuđena pred tim sudom, kada bi mogla da dođu do Evropskog suda za ljudska prava, a to je zahtjeva baš dosta vremena, čak u nekim predmetima i do 10 godina, jer moraju da prođu sve instance od Ustavnog suda BiH, pa onda da dođu u Evropski sud za ljudska prava, pa dok se dođe na red, da se razmatra u toj njihovoj apelaciji, ovaj, da bi sve te presude pale zato što nije obezbeđena adekvatna pravna zašta u smislu adekvatne dvostepenosti. Ja sam, da kažem, u jednom neformalnom razgovoru, baš u Sarajevu dole u parlamentarnoj skupštini, razgovarao, odnosno prišao mi je gospodin Sattler i rekao je, znate, ajte utičite na predsjednika Dodika da to bude u Išćenom Sarajevu. Ja kažem, a čim vi obrazlažite, zbog čega bi to trebalo biti u Išćenom Sarajevu? Sad je mene zanimalo. Pa znate, kaže, tu je pritvorska jedinca, tu je zatvor u Vojkovićima zato što trebaju da dolaze da dolaze e, lica koja su u pritvoru, da se ne proizvode veći troškovi i tako dalje. Ja kažem, gospodine Sattler, vi očigledno, kao neko ko je predstavnik, prvi čovjek delegacije Evropske unije u BiH, e, ne poznajete pravni sistem. Od nas se traži da uskladimo naše zakondarstvo sa zakonodavstvom Evropske unije. Šta je suština? Apelacijno odjeljenje ne rješava e, po glavnom pretresu. Glavni pretres se vodi pred prvo stepenim. U konkretno konkretnom slučaju, to je sud BiH, na glavni pretres se dovode i svjedoci i ta lica koja su optužena, već i obzirom da je glavni pretres počeo, ne osumčena, već optužena. i optužena. Iako su pritvorsko jedinci, oni dolaze u Sarajevo na prvostepni su. odjeljenje rješava samo po žalbama, ako ih izjavi ili tužilaštvo ili ako ih izjavi... Odbrana. To je kao u, u našem pravostnom sistemu koji je potpuno za, zaokružen. Kada za neko, ja, primjer, radi krivično dijelo, prvostepeni je okružni sud i kompletan glavni pretres i svjedoci i sve se dešava pred tim sudom, pred vrhovnim sudom se samo rješava o žalbama koje su izjavili kao da li rekao, se rekao. postupak? I... Dakle, nema dolazka, nema tih troškova, ja to njemu objasnim, pa kaže, bez obzira, na to treba biti u ištom sarajevo. Čakajte, zbog čega? mi postavljamo logično pitanje. I imamo logičan odgovor. Čiji Kontrola. Kontrola. Jer njima je apsolutno sve jedno da li je to u Sarajevu ili je udaljeno pet kilometara od Sarajeva, a to je istočno Sarajevo. Samo stvar kontrole te drugostepenog, tog drugostepenog odljenja, ili sam htio reći te drugostepene instance, da stranci mogu u potpunosti da ga kontrolišu lakše sa jedne svoje tačke, a njihove tačke su dakle njihove ambasade koje su smješne u Sarajevu. Nema pravo niko da utiče gdje će biti. I vidim sada su, sada pokušavaju da prave neku vrstu priče i oko nadležnosti koje su bile apsolutno saglašne da Eto, čak to, taj sud rješava nekim imovinskim stvarima između Republike Srpske i zajedničkih institucija, što je davanje dodatne nadležnosti, na što mi nećemo da pristanemo i ne možemo pristati. Tu je i SDA imao prijedlog, od, zapravo Zvizdić, Denis Zvizdić, ne SDA, on je nekad bio u SDA, ali ja uvijek volim da kažem Zvizdić i ti koji su izašli iz SDA su izašli iz SDA, ali SDA ni izašla iz njih nikada. On je imao prijedlog zakona u Vrhovnom sudu, gdje je on tražio da taj vrhovni sud rješava u varednim pravnim lijekovima e, u odnosu na sudoventiteta. Dakle, da bude faktički četvrti stepen. Jer imate određene predmete gdje je prvi stepen e, osnovni sud, drugi stepen redovni pravni lijek po žalbi osnovni sud, pa imate varedni pravni lijek koji možete dakle, da izjavite vrhovnom sudu Republike Srpske i on sad na taj varedni traži da se može još jedan varedni pravni lijek tom takozvanom vrhovnom sudu BiH. To je, je prenos nadležnosti. To je pokušaj prenos nadležnosti. Mi smo bili eksplicitni po tom pitanju. Samo znate šta je, naša pozicija, šta je naša pozicija dobra? Zato što kad ustane bilo ko od nas, od mojih kolega uh, iz SND-a, mi imamo argumente da obrazložimo pravno zbog čega to ne može. Evo ja sam konkretno zviđuću rekao, pa vi hoćete da proizvodite pravnu nesigurnost, jer dajete dva varedna pravna lijeka, što je osnovni princip rada pravosuđa, jeste pravna sigurnost i jednako zgrađena pred zakonom. U ovom konkretnom slučaju taj princip, koji je princip slagdi u svijetu, bi bio u potpunosti narušen. A da ne govorimo o ustavnim nadložnostima, dakle, koji bi bilo narušeno. Dakle, imamo argument u ustalnim nadležnostima imamo argument i u ovim dakle, principima Evo u ovom konkretnom slučaju pravnim principima koji su nebo. A mi imamo još 5 do 10 minuta razgovora, imamo još jedan, dva zakona bitna. Jedan je izborni zakon, ali i jedan je zakon o, o visokom obrazovanju. Pa evo, kratko, prvo visoko obrazovanje, bilo je i tu dosta polemike. Da li je prednost nadležnosti šta, agencija za visoko obrazovanje? Neki su čak rekli donosi se neka nova agencija. U... To je, mi taj zakon nismo imali, to neće sigurno biti na nivou BiH. To je bio zakon pred Narodnom skupštvu Srpske koja se tiče, dakle, agencije za visoko obrazovanje i to agencija već postoji. Vidim da juče, baš sam pratio sjednicu Narodne skupštine gdje opozicija kaže, ja e, uspostavljaju neku novu agenciju, predstavnici ZSDSA SDS-a i PDP-a su to rekli, uspostavljaju, kaže, novu agenciju da bi zaposlili 20 ljudi, da ste živi i zdravi, ta agencija postoji već 15 godina, Ova, ima zaposleni ljudi, ima svog direktora, tako da je to pitanje koje apsolutno govori o tome da Neko dolazi na sjednicu Narodne skupštine, potpuno nespreman i zamislite neko ko sjedi kao poslanik u najvišem zakondavnom tijelu Republike Srpske ne zna uopšte koje sve institucije u Republike Srpskoj postoje. Da je to sad neka sporedna institucija, pa bi mi rekli već je to agencija za visko obrazovanje Republike Srpske koja je e, suština funkcionisanja dakle viskog obrazovanja od akreditacije dakle javnih univerziteta, nastavnih planova i programa na javnim univerzitetima i tako dalje. Ovaj, Ali oni to apsolutno, apsolutno ne poznaju. Što je e, na kraju krajeva govori da sva njihova priča je u stvari populičke prirode. Jer šta je bilo kod njih populističko? Hoće da uspostavlja agenciju da zaposle 20 ljudi. To je poruka koju su oni željeli poslati. A to je populička poruka, a, a mi iz vlasti ne želimo da se bavimo populizmom, već želimo da se bavimo stvarima koji će poboljšati Sistem. stanje u određenim oblastima, u konkretnom slučaju ako je to visko obrazovanje, u drugom ako je poljoprivreda, privreda, sa raznim mjerama koje kroz zakondavni organ donosimo, dakle kroz izmjene zakona ili kroz uh, određene odluke koje donose izvršni organ vlasti kroz vladu Republike Srpske. I za kraj, izborni zakon Kristijan Šmit ranije najavio da će on donijeti izmjene. Čuli smo šta je rekla vlast Republike Srpske, šta je rekao predsjednik Dodik ponovo i tu je zapelo oko dogovora. Bilo je nekako usaglašenih stavova, dijelimično, ali da li vi očekujete da će doći do ovakvih ili onakvih izmjena do uh, narednih lokalnih izmjena? Ono što je suština, dakle i kada smo govorili o, na početku našeg razgovora o tome uh, da želimo i da težimo ka tome da budemo članca Evropske unije. Dok postoji OHR i dok Dakle, postoje strane sudije u sudu BiH. Mi ne možemo biti članca Evropske unije. Mi ne imamo, dakle, potpuni suverenitet. Dakle, mi izopštavamo najviše zakondavno tijelo zato što neki tamo stranac dolazi ovdje prijeti da će nametati određen zakon ili zato što troje stranaca u Ustavnom sudu zajedno sa dvoje bošnjaka čine većinu i donose, e, pretvorili se u tvorca kako sam rekao, i donose e, određene odluke kojim se krši ustav i ono što najvažnije je međunarodni sporazum, a to je Dejtonski mirovni sporazum. Zamislite, to radi jedan ustavni sud koji to ne bi smio da čini, koji bi trebao da bude glavni zaštitnik ustava aneksa 4 i Dejtonskog mirovnog sporazuma kompletnog. I tumač. E, sad, s druge strane, uh, ono što jeste važno na glas, da samo unutrašnji dogovor, evo eh, kada govorimo o izbornom zakonu, može da bude legitiman i može, dakle, da donese bolje isku u smislu jako konkretno izbornog zakona. Ono što jeste suština i poruke koje mi šaljemo da mi iz SNSD jesmo za integritet izbornog procesa. I mi ne imamo apsolutno problem što se tiče uvođenja otiska prsta, skenera, ali imamo problem sa tim da se daju ovlaštenja i nadležnosti centralnoj izbornoj komisiji veća nego predstavničkom domu parlamenta ili ne samo predstavničkom dobiju, u parlamentarnoj skupštini, oba doma, imali smo predlog koji je, koji je SDA stavila na dnevni red e, kada je pitan izborni zakon. I ja vam garantujem da je taj zakon pisan u OHR-u i da je to SDA predložila. Koji, recimo, evo samo ću navesti jedan primjer, u jednom članu kaže način upotrebe izbornih tehnologija, tako i zovu ti skeneri, čitači, odska prsta, tako dalje, Ovaj, videonadzora i tako dalje, će biti uređen pod zakonskim aktom koji će donijeti centralna izborna komisija. A vi u zakonu imate jedan član, e, odnosno čita u glavu 5.1, koja govori o načinu glasanja. I kako ja sam, sam rekao, bregat? sram nas treba da bude poslanike, odnosno njih koji su glasali za taj zakon, da devastiramo svoju ulogu kao poslanika, da degradiramo parlamentarnu skupštinu, a samim tim degradiramo i devastiramo sebe, jer dajemo veća ovlaštenja nekom nižem organu, kao što je Centralna izborna komisija, u odnosu na nas kao najviši zakondavni organ, odnosno nas poslanike koji smo predstavnici u tom najvišem zakondavnom organu i koji imamo na kraju krajeva i odgovornost za to što odnesemo. A naša najveća odgovornost bi bila da mi damo nekom nižem organu, ovom konkretnom u konkretnom u, u, slučaju, centralna izborna komisija veća ovlaštenja nego što mi imamo i da ta centralna izborna komisija to radi na način kako oni žele. To je suprotno jedinstvenim pravno. To je suprotno onome što je osnovni princip rada zakondavnog organa. Predstavnici opozicije iz Republike Srpske su za taj zakon. Ali ponavljam, mi jesmo za integritet izbornog procesa. Ali kako se dogovore predstavnici partnera na nivou BiH i da predstavnički dom bude tijelo koji će rati u skladu sa svojim nadležnostima, a ne da daje ovlaštenja nižem organu. I to zaista ozbiljni problemi i to je očigledno pokušaj dakle međunarodne zajednice da kontroliše izborne procese BiH. I da kaže, ja to volim da kaže jednim klikom da mijenja volju naroda. Dakle, Narod je taj koji treba da odlučuje, a ne neki softver i neko ko upravlja tim softverom da u konači se odlučuje rezultat. Može Bospodite. i softver brojati, ali da onaj koji broji ima malo dakle, veću... Dakle, bez ručnog brojanja, zajedno sa skenerima i upređivanjem tih podataka, apsolutno ne. E, gospodine Kojiću, hvala vam na razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, u emisiji na dnevnom redu razgovarali smo prije svega o aktuelnim političkim temama u BiH Republici Srpskoj. Naš gost bio je Milorad Gojić, poslanik u predstavničkom domu parlamentarne skupštine BiH. Sa nekim novim gostom i nekom novom temom vidimo se za 14 dana. Hvala za pažnju.